Amerikanci će morati da čekaju do četvrtka da bi znali hoće li krivična presuda Donaldu Trumpu biti korištena kao argument za napad od strane njegovog protivkandidata, predsjednika Joea Bidena. But it's not just to call Donald Trump a convicted felon, it goes. Ali nije to samo nazivanje Donalda Trumpa osuđenim kriminalcem, to ide i prema njegovom ponašanju i karakteru. Sjetite se, on je zapravo 6 puta podnosio zahtjev za bankrot. To znači da nije samo loš biznismen, nego i da je prevario sve te obične ljude koji su se zapravo uzdali u njega da obezbijede sredstva za život. Trump je negirao optužbe i najavio da će se žaliti na presudu. Dok se Biden za predstojeću predsjedničku debatu pripremao iza zatvorenih vrata, Trump je tokom vikenda vodio kampanju na terenu i boravio je u Vašingtonu i Filadelfiji. Nije krio svoju žudnju za debatom i povremeno je pitao simpatizere kako da se ponaša prilikom susreta sa Bidenom. Should I be tough and nasty and just say you're the worst president in history, or da li da budem težak i neprijatan i da mu samo kažem da je najgori predsjednik u istoriji ili bih trebao biti fin i miran i pustiti ga da govori? 50-50. Budi težak. Kandidat republikanaca je skup u subotu koristio i da bi podsjetio birače na svoj stav prema imigrantima bez dokumenata. Prvog dana ćemo početi najveću domaću operaciju deportacija u američkoj istoriji. Nemamo izbora. Biden je nedavno uveo ograničenja u procesuiranju zahtjeva za azil na južnoj granici. Također je prošle sedmice objavio plan koji podrazumijeva otvaranje puta ka dobijanju državljanstva supružnicima američkih državljana koji u Americi borave bez potrebnih dokumenata. Tokom gostovanja na televiziji NBC, jedan od lidera Bidenove kampanje okrivio je Trumpa i republikance za status quo. Granica je u problemu i bila je u proteklih 20 ili 30 godina u ovoj zemlji. Joe Biden je prvog dana poslao sveobuhvatan prijedlog imigracione reforme u Kongres. Oni nisu ništa s tim uradili. Osim imigracije, očekuje se da će Biden i Trump komentarisati i brojna druga ključna pitanja tokom prve predsjedničke debate koju će prenositi CNN 27. juna.